ratu, ali srećo pa je zakasnio malo u to, ali Darko, da čujemo par detalja o ovom fantastičnom zrakoplovu. Znači, to je zrakoplov, odnosno bio napravljen 1945. godine. Od nekih bitnih podataka pokušano je kasnije od njega napraviti avion za borbu protiv požara, odnosno za odbijanje požara. Maksimalno, odnosno 345 čvorova, krstareća brzina je 400 km na sat, razmak krila 20 metara, izrazito velik avion za ono vrijeme, i evo na nebu je već jako dugo. As Darko told you, wingspan is 20.6 meters, 16 meters long, and 5 meters high is the plane that you now have in your monitors. This is the B-25J Mitchell American airplane with two German pilots, Hans Malaske and Frederick Vandermann, flying on this beautiful machine. On the right-hand side, you will see the difference in the wings. This is F4U4 Corsair. This is the airplane which was built for the U.S. Navy. Vidite s desne strane avion koji odmah prepoznajete po drugačijem položaju njegovih krila sa ovim putom, budući da se ta krila sklapaju kako bi taj avion mogao stati u hangare nosača aviona. To je F4U Oblaka 4 Corsair, avion kojeg je koristila američka mornarica, borbeni avion, Darko? Tako je, također 45. Napravljen, nešto sklopljenim krilima parkour smještaja na nosač aviona i time i specifičan. I evo, isto je strašno lijepo vidjeti avion toliko stari, toliko upotrebi, već dugi niz godina i dalje operativan. Vidjeli ste nalet B-25-ice Mitchella koji je sada neposredno iznad zvonika Svete Eufemije i spušta se ponovno ovdje prema Rovinju, dok nam sa druge strane dolaze tri zrakoplova. Inače, na F4-ki, na Corsairu, ovom zrakoplovu koji ima, vidjet ćete, posebna ranje krila, leti Eric Guyon, Francuz, koji, naravno, sve su ovo piloti sa tisućama i tisućama sati leta. Tri su krila aviona, treći među njima je fantastični Lockheed P-38 Lightning. We have three machines from different age, let's say, like this Lockheed P-38 Lightning. Vidit ćete ga i prepoznati ga, sada dolazim prema nama u ovoj skupini od tri zrakoplova. To je avion koji, pa kako da to kažem, ima katamaranski trup, zapravo dva trupa. Tako, možemo ga usporediti sa katamaranom drugačijeg oblika, specifičnog, ajmo reći, oblika, također iz 44. godine. I stvarno je lijepo vidjeti koliko su ti avioni održavani, koliko je entuzijazma i ljubav uložena u njihovo održavanje i u konstantnu uporabu. Mr. Didi Matešić from the Red Bull company is, I think, the biggest airplanes fan in the world, and we can really enjoy it. Look at this B-25 Mitchell airplane, magnificent machine, and look how great it looks on the sky. Još jedan drug ovog inače bombardera B-25 Mitchell koji izgleda zaista fascinantno, sredo do maksimuma kako lijepo izgleda i kako